الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Draga braćo, mi smo počeli govoriti o pravednosti i šta sve nepravda može da donese, odnosno da čovjek odvede u zabudu. A prošli puta smo samo napravili jednu iznimku i govorili smo o tumačenju Allahove Đelešanu knjige i određenih ajeta i uvjetima onoga koji tumače Allahu subhanahu wa ta'ala knjigu i njegovome edebu. To će nam trebati, inša Allahu ta'ala, malo kasnije, možda večeras, a možda drugi puta kad budemo dotakli tematiku o zuluma ili nepravde koja se čini prema Allahu i Đelešanu vjeru. Sjećate se, prošli puta smo to rekli, da ponovimo samo, ovo će nam trebati kasnije. Kako navodi ovo Imam Buhari u svom delu Tarihul Kebir, a čini se da smo prošli puta i govorili da Imam Buhari kada je napisao Tarihul Kebir, koliko ima godina? 17 godina imao kada je napisao Tarihul Kebir. A da li zna neko od vas koliko je godina Imam Buhari pisao svoj sahih? Koliko je godina pisao Imam Buhari svoj sahih? Koliko dugo? Ne, koliko godina, jeste koliko dugo godina? Sedam. Nije toliko. Ovo pitanje vam ostavljam, inša Allah, za drugi puta, za nagradu. Inša Allah. Taj rivaj bježi Hatib al-Baghdadi u džamiju Ahlaq Ravi, gdje sam Imam Buhari rekao koliko godinu ga pisao, kaže وَجَعَلْتُهُ حُجَّةَ بَيْنُ بَيْنَ اللَّهِ عَزِمُ جَلِمُ. Kada je rekao koliko ga napisao, kaže od 200.000 haditha izabrao ono što je u sahihu. I kaže, između ostaloga, u rivajetu 600.000. I kaže, učinio sam tu knjigu da bude dokaz između mene i moga gospodara. Samo znači, na vama je da donesete koliko godina je pisao svoj sahih. To je... Znači, spomenuli smo ovaj rivajet koji navodi Imam Buhari u svome djelu Tarihul Kebir. I bilježi ga Hafiz al-Uqayli u Du'afa, u svome djelu gdje je sabrao, znači, Du'afa al-Kebir, gdje je sabrao, znači, slabije prenosioce. I bilježi ga između ostaloga i Hafiz al-Udi, ili Adi, u svome djelu Al-Kamilu fi Du'afa al-Rijal i ostali. Da je Šabi jednog dana prolazio pored Ebu Saliha u rivajitama Bazan, njegovo ime. Razilaze islamsko učenjacko, pitao njegovog imena, koji je tumačio ili tefsirio Allahu Đelešanu u knjigu, pa ga je ufatio za uho i šta mu je uradio, pa ga je kaže, treso ga je. I rekao, vejluke, tufessiru al-Qur'ana wa anta la tahfazu. Kaže, teško tebi, ti tumačiš Allahu Đelešanu knjigu, a nisi njezi hafiz, nisi je zapamtio. Pa su jedni rekli, iz ovoga, između ostaloga, Selef je zahtijevao da onaj koji tefsir Allahu Đelešanu knjigu, da mora da bude šta? U najmanju ruku. Hafiz Allahove knjige. Drugi su rekli da nije uvijek da bude hafiz Allahu Đelešanu knjige ukoliko posjeduje određeno znanje. Međutim, ovaj isti rivajet došao nam i sa drugim izrazima, između ostaloga gdje se kaže, kako navodi se, kako je nas spomenuo sam Dhehebi u Sijeru Alamin u Bela, i ostali, gdje kaže وَاَنْتَ لَا تُحْسِنُ الْقِرَاءَ. Kaže, a ti, kaže, ne znaš da evi takra, da kaže, ti ne znaš, la tuhsenu takra, ti ne znaš kada da čitaš, onda da učiš Allahu Đelešanu knjigu, ili ne znaš propisom i pravilom da je čitaš.
U rivajetu, u entela takrau el Kur'ane. A ti, kaže, ne čitaš el Kur'an. Odnosno, možda se kaže, nije bio od onih koji su bili sposobni. Nije pamtio, niti je ispravno. Kad bi je čitao, ne bi ispravno čitao. Pa zato je takve Šabi zna uzeti za uho i tresti, što bi rekli mi. Pa smo rekli, šta je tek onda sa nama, kako bi trebalo sa nama da se postupa. I sjećate se da smo naveli tamo, kako navodi Sujuti u svome djelu Al-Itqan u četvrtom tomu, gdje kaže da je rekao Mujahid, la yahillu li ahadin yu'minu billahi, alladhi yu'minu billahi vel yawmil akhiri, nije, kaže, dozvola ni jednome koji, kaže, vjeruje u Allaha i sudnji dan, da kaže išta o Allahu ve Đelešanu u knjigi, وَهُوَ لَا يَعْلَمُ لُغَةَ الْعَرَبِ, a kaže on ne zna, kaže, jezik Arapa. Ne zna jezik Arapa. Pa između ostaloga imamo Sujuti nakon toga dvije stranice uzeo i kaže sada uvjeti onoga koji treba da bude mu fesir, pa je napisao tamo 15, rekli smo čega uvjeta, je li tako? Od tih 15 uvjeta je stavio 5 uvjeta koji su vezani za šta? Za arapski jezik. Pa između ostalog kaže mora poznavati arapski jezik, mora da poznaje gramatiku, mora da poznaje sarf, mora da poznaje belagu, mora da poznaje muštaka. Pa smo rekli da nema jednog u Bosni koji to znade. Nema. Pa smo rekli između ostaloga moj profesor arapskog jezika jedan put je došao i govori nam, kaže, govori o hudbi koju je održao, kaže, juče sam održao hudbu, kaže, kad sam pripremao, kaže, hudbu, kaže, došao sam, tumačio sam, kaže, jedan hadis, došao sam, kaže, ne znam značenje riječi, pa sam, kaže, uzeo li samo Arab, jedno od najpoznatijih djela, mu malo je napisao, kaže, da vidi šta znači to, pa smo rekli, zar i ti profesore? Pa kaže, koliko puta? Koliko puta? Profesor arapskog jezika, Arab, mora da se vraća šta na arapske riječnike da bi spoznao određene riječi. Pa smo rekli, između ostalog imam Sujut u ovome svome djelu, ali tkali između ostalog sastavio tamo šta napisao posebno poglavlje riječi koje nisu, koje se nalaze u Kur'anu, a nisu bile poznate ili nisu od arapskog jezika. Pa smo govorili o ovoj meseli, šta znači, kako su protumačili to jedni. Pa jedni kažu, nisu bile, odnosno, ovako ćemo reći, objavom bivaju arapskim jezikom. Objavom bivaju, uzmaju propis arapskog jezika. Drugi govor jeste, nisu arapske riječi, odnosno nešto malo, ali se kaže, kada smo tumačili kako je došlo od govora Allaha da je objavljen na arapskom jeziku, a se kaže, ovo je samo manjina, pa se kaže, između ostaloga, ako sve je kako, tako i tako, nešto malo iznimka, uzima propis većine i tako dalje, ovo je poznata stvar. Međutim, imam Sujuti sve te riječi pobrao unutra i onaj naveo govor učenjaka kakvom je jeziku one pripadaju. Maši. Pa smo tamo govorili o adabima onoga koji tefsiri Kur'an i tako dalje. Dobro. Znači, vraćao da bi insan bio pravedan po pitanju Allahove vjere, mi ćemo kasnije o tome govoriti, ali moram ovaj uvod staviti. Mora poznavati, među ostaloga, ovo smo spomenuli. Stavljaju tamo između ostaloga šart, kaže, ilmu bi al-qiraat, da mora poznavat znanje o qiraatima, da tefsiriš Kur'an, da tefsiriš ajete, moraš poznavati sve qiraate koji su došli, zašto jer određeni ajet dolazi na drugome qiraatu, u drugome jezičkome smislu i tako dalje. Ono što ti nije jasno po pitanju ajeta koji dolazi u ovom qiraatu, biva ti jasnije kad dođe u drugom, drugačiji se izraz, onaj, navodi tamo, dobro. Pa smo rekli, prvo što će da kaže mu fesir da tumači Kur'an, mora tumačiti da Kur'an. Nakon toga kaže, ako ne nađe u Kur'anu, prelazi na hadis. Kažu islamski učenjaci, onaj koji, između ostaloga mu fesir, mora li biti mu hadith ili ne mora biti mu hadith? Može mu fesir da bude nepoznavac hadiske nauke? Šta vi mislite? Ne može. Kad vi otvorite, braćo moja, sada tefsir od imama Tabarija, kada ga otvorite, taj tefsir je, braćo, sa u rivajetima. Tefsir sa u rivajetima. Na desetine hiljada rivajeta. Na desetine hiljada, što haditha, što govora ashaba, što govora tabi'ina. Po pitanju ljudi hajta.
Nema da piše ovo znači ovako, ovo znači onako, on o sebi da nešto kaže. Primjera radi. Prvo se vraća na Kur'an, sumači Kur'anom, ne nađe onda hadisom, ne nađe hadisom, onda ide šta? Na govora ashaba, nema govora ashaba, na govora tabi'ina i tako dalje. A sve sa lancima prenosilaca. Što znači da bi bio također i tefsir Abdurrazaka i također tefsir od Ibn Abi Hatim al-Razija. Sve su to tefsiri koji mora, što znači mufesir mora biti poznavac hadisa, odnosno da bude muhaddis. Sad imate, vraćate se u definiciju šta je to muhadis, kad se govori tamo u onaj mustalah al-hadis, kaže se između ostalog muhadis onaj, to je kada to je onaj ještegilu bi ilmi al-hadithi, rivajetem i dirajetem, kako se kaže. To je, kaže, onaj koji se bavi hadiskom naukom, to mi je svaki dan. Kaže rivajetem i dirajetem, šta znači rivajetem i dirajetem, ko bude znao hisu muslim. Huve allazi ještegilu بعلم الحديث رواية ودراية. Kaže, to je onaj koji se bavi hadijskom naukom. Stalno mu je to svaki dan. Rivajeten u dirajeten. Šta znači ovo rivajeten u dirajeten? Hisno muslim. Nagrada. Šta mislite? Lanci prenosi laca i kod koga dolazi. Dobro, hajde, dalje. Da poznaje sve rivajete. Da poznaje te ljude što prenose. Odlično. Rivajeten. A šta je dirajeten? E, to je to. Stanje. Stanje ti ko prenosi. To je svoj rivajeten. Šta je dirajeten? To je pola odgovora. Biografija. Tačno. To je sve pola odgovora. I to je biografija. Da poznaje prenosilece, da poznaje lance prenosilaca, njihove imena, prezimena, povjerljivost i tako dalje. Šta je dirajeten? Da nije Kur'an. Ne. Ne mogu raspoloviti ovo sad. Dirajeten da može da razumije sam sadržaj hadita, iz njega iznijetili propise koji bivaju u njemu i da kritički se osvrne na njega. Jer dostane, otkrije sve njegove mahale, ilele koji se nalaze unutra. I kritički znači osvrne, kaže ovaj hadis je vjerodostojan, kako on zna da je vjerodostojan, nije vjerodostojan, na osnovu znači lanca prenosilaca, na osnovu poznavanja prenosilaca, njihovog stanja je hala. I da između ostalog izvlači propise koji se nalazu samo u hadisu. Ima li tako gubosti? Nema ga, braćo. Nema ga. Sad zamislite ljude koliko su, braćo moja, o tome smo govorili stalno, hrabri. I govore o Allahu Đerlešanu, vjeri, i Kur'anu, i tefsiranju Kur'ana, bez posljeda novih takozvanih sredstava koji su neophodni onome koji se bavi tim. Mi ćemo se, inšala, dotaći opet ovoga, vratit ćemo se na ovo u našem, da li na kraju, da li u sljedećem druženju, bih ne daj i tako. Vi ste čuli za tahavijsku akidu, ili tahavija poslanica? Između ostalog imamo tahaviju u toj svojoj poslanici, prevedeni na bosanskom jeziku i komentari su njezini urađeni. Na desetine ili bolje rečeno stotine komentara danas imate urađenih na arapskom jeziku. Gdje, između ostaloga, sačenja akidata ehli sunata džemata, iako ima opaske unutra, i na te opaske se onaj, opozorilo i kod mene jedno djelo koji govori o tim određenim opaskama na sam sadržaj koji se nalazi u tome djelu. Između ostaloga, kaže imam Tahavi, وَنُحِبُّ أَهْلَ الْعَدْلِ وَالْأَمَانَةِ I kaže, volimo one koji su, vidite, pravedni. I koji kod se imaju emaneta, moraš mu povjeriti. I to povjerenje će on da izvrši. وَنُبْغِدُ أَهْلَ جَوْرِ وَالْخِيَانَةِ A kaže, mrzimo one koji su nepravedni zulumčari i oni koji emanete ne izvršavaju. Ovo je, braćo moja djala, draga, došlo kao osnova u akidi kod ehli sunata al džamata. Nemojte sada mislite za je samo akida tevhid i tekfir i govor o onima koji su ovakvi, o predvodnicima ili imamima koji su takvi i takvi. Ne, i ovo je dio akide. Šta? Da voliš onoga koji je pravedan. I onoga koji kod njega ima, moraš mu povjeriti emanet. A da mrziš onoga koji je nepravedan i koji emanet koji im dat ne izvrši.
I malo ovoga kod nas. Jeste li kad čuli da neko govori da je ovo isto također dio akide? A? Jeste čuli, braćo moje drago? I da uzme pa komentariše sad ovo, šta ovo sad znači? Između ostalog ovo znači da su to ehli sunet vel džemata i tako da. Dobro, ide muže. Od onih koji su od ehli sunet vel džemata, šta ako među njima koji su nepravedni? Prema Allahovim robovima. Prema Allahu dželešanu vjeri. Hoćemo ga voljeti? Hoćemo ga voljeti? Kad je akida naša da i moramo šta? Mrzit. Mrzit. Ljudi, braćo moja draga, da mi oprosti ne znači brada do pasa mu. Međutim, nepravedan prema Allahu i Đelešanu robovima. Nepravedan prema Allahu i Đelešanu robovima. Hoćemo li ga voljeti ili ćemo ga mrziti? Mrziti pa makar bio do naših bližnjih. To je akida između ostalog. Ili onaj kome se dadne emanet pa ga on ne izvrši. Ili ga ne izvršava kako treba. Treba ga voljeti. Treba ga voljeti. Treba ga mrziti. Emanet ti da prevodiš džema, da prevodiš zajednicu, da ti emanet u novcu. Iznisi ga kako treba izvršiti da te volimo, da te poštujemo i cijenimo. Nikada. Tako mi Allaha Đelešanu, braćo, sjećam se ko sada jednog od šehova, Abdullah Berekat, doktor. On je bio između ostaloga glavni na Azharu na fakultetu za da'u. Ali je bio, alhamdulillah, onaj insan na svome mjestu. Kod njega smo učili, između ostalo, privatnu knjigu Fiqhu Da'wa. On je napisao. Između ostaloga, čuo sam ga kada kaže. Ako kaže čovjeku dadneš novac, 100 maraka, 100 maraka u krupnom, da ga kaže dostavi do nekog drugog. Pa on dođe kući, pa od ti 100 maraka razbije kod se busitni, što bi rekli mi. Trebalo mi bi 100 maraka u komadu, pa on je usitnio, pa je predao taj emanet u 100 maraka po 10, po 20. Kaže, to je onaj koji, kaže, nije izvršio dati emanet. A? To je, kaže, onaj koji nije izvršio dati emanet. Iako je uručio istu svotu, a nije uručio svotu koju on dao onako kako je on dao. Šta mislite gdje smo mi, braćo? Šta mislite gdje smo mi? La ilaha illallah. Dobro. Bilježi Imam Ahmed u svome musnedu i ovaj hadith bilježi Abdurazak u svome musannefu. Pitanje opet za Hisnul Muslim. Ko je bio čiji učitelj? Da li je Abdurazak učitelj imama Ahmeda ili je imam Ahmed bio učitelj Abdurazaka? Tako je. Ahmed učenik je bio Abdurazak. Ne. Ahmed je bio učenik Abdurazaka. Ko je rekao prvi? Nečko. Dobro. Ovaj hadith bilježi imamu Ahmed u svome musnedu, a bilježi ga također Abdurazak u svome musannefu. Pa kaže imamu Ahmed, haddethena Abdurazak, vidite. Hadethena Abdurazak, odmah šta znamo? Da je Abdurazak bio učitelj ili učenik? Učitelj imama Ahmeda. E pa se sad ovo. Kada nađete tamo u Sira al-Amnu Belaju, nađete u El-Bidaju, El-Nihaju i poglavlju tamo o biografiji imama Ahmeda. Između ostalog kaže imamu Ahmed, govori se među ostalog imamu Ahmed i Jahja ibn Ma'in, gdje su živjeli? U kojem gradu su živjeli? Gdje su bili nastanjeni? Evo drugi islam muslim. Imam Ahmed, Jahja ibn Ma'in. Gdje su živjeli u kojem gradu? Bagdad. Bismillah. Živjeli su u Bagdadu. Gdje je Bagdad? U Iraku. Kažu pa se dogovorili da krenu iz Bagdada, iz Iraka u Jemen. Kod koga u Jemen? Kod Abdurazaka, Sana'ani. Glavni grad današnjeg Jemena. Pa kaže, dogovorili da krenu, kaže, iz Bagdada, iz Iraka, dole, iz Bagdada, skroz dole, u Jemen. Ko zna kartu arapskog svijeta, vidjet će o čemu se radi. Mora proći kroz Kuvajt, pješke ili na kameli, kroz Kuvajt, pa kroz čitavu Saudiju prođe pa dođe do Jemena. U vremenu hađa, pa su kaže došli na hađa. Bio vreme hađa, pa su došli tamo i da obave hađi. I našli su na hađu koga? Abdurazaka. Pa su rekli, kaže njemu Jahja ibn Ma'in, našli smo ga ovdje, hajde kod njega sasjedimo i da uzmemo hadijsku nauku što ima. Pa kada rekao imam Ahmed, ja sam nanijetio to da uradim dole kod njega u Jemenu. I neću, kaže, osim da dole ga uzmijem.
Pa su, kaže, krenuli, nastavili su, došli su dole. I dole imamo Ahmed ostao bez prebijene pare. Nema veze. Uzeli su znanje, vratili sve nazad. Vidite koliko smo morali da prođu. Vidite koliko smo morali da prođu. Da nauči nešto prese. Ha? Da putuješ mjesecima. Da se hraniš kako se hrani, da se čistiš kako se čistit. Da nemaš uvjeta. Pa kaže imamo Ahmed. Kaže, haddethena Abdurrazzak. Ahberena Ma'mer. An Zuhri. An Abdillah ibn Amr. Kale Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ovo je lanac prenosilaca koje ima Ahmed, ima u svojom Musnadu, isto ovakvog ima Abdurrazzak u svojom Musnadu. Kale Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. El muqsitune fi dunija ala menabiri min lu'lu'i yawm al-qiyamati. Kaže, oni koji su bili pravedni na dunjaluku. Ovaj hadith, kako kaže Šajba Naut, je po rivajet, po uvjetima Buhari i Muslima. Oni koji su, kaže, bili pravedni na dunjaluku, na sud, kaže, na sudnjem danu imaće mimbere od, šta je lu'lu? Biseri i drago kamenje. Biseri i drago kamenje. Bejne jedeja Allah iz Azze wa Jalle, bima aqsatu fi dunya, kaže, ispred svoga gospodara zbog onoga što od pravde što su provodili na dunjalu, bili pravedni na dunjalu, neću grama tuđe, ne dam tvoj ni svoga. Ko mi god dođe i kaže ono što nije rečeno, ima da mu ja se suprotstavim. Ko god dođe da gibeti nije tako bilo, ima da mu se suprotstavim. Imalo ga kod nas, imalo je pravde kod nas, ovo je sitna pravda, nema je. A šta mislite o krupnim stvarima gdje ako budeš rekao bit ćeš izbačen iz džamata ili ćeš biti možda zatvoren ili će biti možda ubijen? Šta tek onda da kažeš? Šta tek onda da kažeš? Sitna pravda. Nećeš zato što ćeš, ne znam, ja doći u Štrbac. Hater, doćeš mu na hater. Ignorisat će. A šta mislite da ti treba da se radi u tome zatvoru ili slobodi? Ili ubijstvu ili životu? U rivajetu drugome kod imama Ahmeda, koji je također po rivajetima Buhari i Muslima, kaže ala menabira nuri. Biće, kaže, min nuri. Kaže, biće, kaže, na minberima osvjetlosti. Ala jamini rahmani. Kilta jedeihi jaminum. Oni će, kaže, biti, kaže, na desnoj strani, kaže, ili ovaj gospodara milostivog. Zatim kaže kilta jedeihi jeminun, a kaže oba dvije, kaže, strane ili ruke Allaha Želešanu, ruke Allaha Želešanu su, kaže, šta? Desnice. Ovako dolazi hadith. Ovaj hadith je po uvjetima Buhari Muslima. Biće takvi šta na minberima svjetla u ovom rivajetu, na desnoj strani gospodara nebesa i zemlje, a kaže oba dvije ruke, kaže, njegove jesu šta? Jeminun, desnice. Nedoliko je gospodar nebesa i zemlje da se kaže ima lijevu ili desnu ruku. Pa se sad ovo. Neko će reći sad možda, šta je ovo? Otkud ruke gospodar nebesa i zemlje? Otkud ruke gospodaru da budu oba dvije desnice? Pa se šta kaže Allah Đelešanu. Kada govori tamo o zulumčarima, o nevjernicima, te kaže وَنَسِيَمَا قَدَّمَتْ يَدَا na sudnjem danu. I kada je zaboravio ono što su njegove قَدَّمَتْ يَدَا njegove dvije ruke, kaže šta? Učinile i donilo od grijeha. Ljudi, zulumčari, zaboravljaju. Jučer je on uradio to i to, danas je uradio to i to. Sve to on zaboravio u trenutku. Koliko zuluma i zla i ovo što se događa danas je samo zulum i zlo koji je zaboravilo. فَلْيَنْذُرُ الْمَرْءُ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا. I između ostalo, kako se kaže, tada će čovjek pogledati šta su njegove ruke na sudnjem danu donijele, njihove dvije ruke. Pa će reći nevjernik, يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا, da sam kakve sreće bio samo prašina na dunjaluku. Ha? Znači, ovdje Allah Dželešan govori o čovjeku i spominje jedah, njegove dvije ruke. Pa se sad ovo. وقالت اليهود يد الله مغلوله قلت ايديهم. Kaže, rekli su židovi. Šta? Allahove, kaže, ruka, ne uzubila, šta, stisnuta.
Neuzubila, Allah Đelešanu je kod njihara opisan kako? Kao škrt. Pa kažu, jedullah i maglula, rekli su Allahova ruka, jedna u jednini. Gulle tajdihim, pa je rekao Allah Đelešanu, naprotiv, njihove ruke su stisnute i škrte. Množini, ejdihim. Wa'luinu bima kalu, i prokleti su zbog toga što su rekli. Bel jedahu, mebsutatani. Yunfiqu kayfa yasha. Naprotiv kaže njegove dvije ruke su otvorene. Daje kome hoće, koliko hoće. Jel razumijete li sad o čemu mi govorimo? Židovi kaže jedna ruka. Allahove kaže ruka šta stisnuta. Škrte, ne odobila. Allah je rešao njihove ruke su škrte i stisnute. Pa onda on kaže za sebe šta? Bel je dahu me busuta u tani. Njegove su, kaže, dvije ruke otvorene. I on fiku. Kejfe ješa. I dijeli kome hoće i koliko hoće. Dvije ruke. Od vas nisu došlo da su njegove dvije ruke šta? Desnice. Je li ovo, braćo, jasno? Ovo je mesela koju neophodno moramo da poznajemo. Dakle, pravednice će da budu na sudnjem danu. Gdje? Imaće mimbere od bisera, kako dolazi rivajetu, u drugom rivajetu koji će biti od svjetla. I bit će, kaže, gdje? Na desnoj strani, odnosno Allaha Želešan, gdje će Allaha Želešan stavi, ili u rivajetu bejne edeji Allahi Azze wa Jale, ili između, ispred svoga gospodara, subhanahu wa ta'ala, zbog onoga što su na dunjalu kod pravde sprovodili. Rivajet imam Buhari bilježi u svome sahihu. Rivajet od Ebu Hureyri. Gdje kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam jeđi u Nuhu jevmel qijameti fa yakulu Allahu ta'ala hel belagt fa yakulu nam ej rabbi. Doći će, kaže, Nuh na sudnjem danu, pa će mu Allah Želešanuhu reći, jeđi u Nuhu, fe jakulu Allahu ta'ala, ovako dolazi. Doći će, kaže, Nuh, odnosi se na sudnji dan, pa će mu Allah Želešanuhu da kaže, hel belagt. Vi znate koji je bio Nuh, alaihi salam, poslani? Kaže, jesi dostavio Nuhu, jesi dostavio ono što ti Allah Želešanuhu naredio, jesi dostavio poslanicu. Pa će reći, naam, ej rabbi, jesam, kaže, moj gospodar. Fa yakulu li ummetihi hel bellag. Pa će, kaže, onda reći njegovome umetu, njegovome narodu, je li nam Nuh dostavio? Pa će reći tak. La ma ja'ana min nabi. Subhanallah. Pa će reći njegov narod, ne, kaže. Nije nama, kaže, došao ni jedan vjerovjesnik. Lažovi na dunjaluku, bit će lažovi na ahiretu. Zapamte ovo dobro. Ko laže fi dunija, na dunjaluku taj će lagati na ahiretu. I to kome će lagati? Na dunjaluku je lago meni i tebi. Na ahiretu će probati da slaže koga? Gospodara nebesa i zemlje. Pa će reći Allah Đelešanu Nuhu, meni ješhedu leke. Ko će posvjedočiti sad za tebe? Fakal, ješhedu Muhammedun sallallahu alaihi wa sallam, va ummetuhu. Pa rekao, pa će, kaže, posvjedočit će, kaže, Muhammed i njegov narod. Posvjedočit će Muhammed, sallallahu alaihi wa sallam, kaže, njegov narod, pa kaže, Allah poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, kaže, pa ćemo mi da budemo svjedoči. Svjedoci, kaže, to je, kaže, sodno riječima Allaha Đelešanu, i kaže Allah Đelešanu, zna li neko koji je taj ajet? Drugi, džuz. Početak drugog džuza. Sekulu sufaha. Isto nusim će dobiti. Pamtite suratu al-Bekara, ajmo. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. I kaže, i mi smo vas, kaže, učinili da budete šta, svjedoci? Da budete, kaže, umet vasata, umet pravednosti. Umet, narod pravednosti.
da budete svjedoci protiv ostalih ljudi. Ve yakuna ar-rasul alejkum shahida, i kada poslanik bude protiv vas svjedok. Ovo nastavak ajeta. Ovaj ćemo sad dio uzeti, pa ćemo ovaj drugi malo kasnije prokomentarisati. Ovaj umet će da bude šta svjedok protiv ostalih ljudi. Kako da budeš svjedok protiv ostalih ljudi po pravednosti i pitanje preka si ti nepravedan? Kako? Kako da ti budeš svjedok protiv nekoga koji je zulumčar, a ti sam si zulumčar? Zulumčar ovako, zulumčar u Allahu vjeri, zulumčar prema baći muslimanima, zulumčar prema nevjernicima. Kako? Kad je najpreče da se protiv tebe svjedoči. Ko će svjedočiti protiv tebe? Vojakune rasulu alaikum šehida. Pa će kaže, tada postane ih šta? Biti svjedok protiv koga? Alaikum. Kako kaže Allah? Protiv vas. Ne narod, ne pojedinci, ne džemat, nego ko? Poslanik sallallahu alaihi wasallam protiv tebe, zato što se bio nepravedan tude i tude, tude i tude i tude. A teško onom ko bude nepravedan u Allahove dželešanu vjeri. Kao što ćemo kasnije da vidimo. Dobro. Rivajet bih mi Hibban u svome sahihu. Bilježe ga i ostali. Od Ubad ibn Samita, braćo moja draga. Kaže, između ostaloga, Baja'na Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam. Wa ala an naqula bil adli. Ejne kunna. Wala nekhafu fi Allahi lawmata la'im. Ovaj dio nas hazada haditha, ovo samo jedan dio sam nadao. Kaže, dali smo prisegu Allahume poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Beju. Prisegu. Ja sam, braćo, čuo, dolazi jedan i kaže, sad džemati daju prisegu jednim šejhu. To je poklon, sad ne znam da li šuvijek to važi. Pa kaže, došao nam je, kaže, emir našeg džemata i kaže, dao sam beju, kaže, tom i tom. Ne sufije, braćo. Ne sufije. Nego oni koji se prepisuju menheđu selefa. Daju beju, prisegu jednom šejhu. Ovi ashabi su davali prisegu kome? Allahove poslaniku, sallallahu alaihi wa sallame. I to je došlo sunnetullah, kaže se među ostalo, prisega kome? Namjesnicima Allahov poslanika, alaihi sallatu wasalam. Ko su namjesnici Allahov poslanika, sallallahu alaihi wa sallam? Halife. Halife koji su došli nakon njega, vladari i tako dalje. Ili namjesnici vladara. Do nas 20, oko njega, evo prisega, dajemo ti prisegu, našta daješ prisegu? Maš. Kaže, dali su prisegu Allahove poslaniku, sallallahu alaihi wa sallame. Zatim kaže, ala an naqula bil adli ayna kunna, da kaže uvijek kažemo istinu gdje god bili. Ona od imam Nesai u svome sunenu, zato između ostalo na svoje poglavlje kaže, između ostalo kaže al bay'atu, na svoje poglavlje kaže davanje prisage na pravdu sa riječima, ovako je preveli. Dobro, kaže između ostaloga da kažemo, znači pravdu, da je posvjedočimo, da je potvrdimo, da je izreknemo. Ej nekun ne. Gdje god bili. S kome god bili. U kojem god džematu se nalazili. Moram da kažem pravdu. Nek mi glava ide. Ej nekun ne. La nehafu fillahi leumete lajim kari, da se zbog toga ničijeg prijekora ne bojimo osim koga? Allaha subhanahu wa ta'ala. I malo ovo kod nas. Braćo, mi smo bili svjedoci nepravdi i nepravdi među nama sami. A nismo se bunili. Mnogi su tu nepravdu prešutili. I dan danas je nosi. A smatrali sebe da su superiorni od meni tebe. A nas su zulumom ko bi va zgazili. Znamo za ljude koji su doveli da propanemo. I koji su govorili, kaže, Allah će nas pomoći, a njiha će, kaže, da uništi. E? Zašto? Govorili smo mi u zabludi, da smo mi popustili, da smo ovako, da smo onako. A Allah subhanahu wa ta'ala dao je da u ovo malo što radimo, malo vallahi što radimo, bude nešto malo bereketa.
Vi se sjećate da smo prošli puta, braćo moja draga, govorili o tome da je Allah Đelešanu apsolutni pravednik. I da vole koji su oni apsolutno pravednici. Apsolutni pravednici. Inna Allahi yuhibu al-muqsitin. Dobro. Šta mislite sad, braćo moja draga? Šta mislite? Da kad bi mi sada znali svi Allahu Đelešanu knjigu na pamet i poznavali svi kutubu tisa na pamet, devet zbirki hadijski na pamet, poznavali svaki medhebu u detalje i bili učenjaci koji ih nema na čitavom dunjaluku, a budemo nepravedni, nepravedni budemo, jedna prema drugom, budemo nepravedni prema ljudima koji su oko nas, budemo nepravedni prema nevjernicima koji su oko nas i tako dalje, hoće li nas Allah Đelešanu pomoći? A šta mislite sistem, nevjernički sistem? Pravedni su između sebe i pravedni su prema Allahovim robovima i prema životinjama. Ali su nevjernici, ne znaju ništa iz Kur'ana. Nisu muslimani, niti znaju ništa od hadita. Ali su uspostavili pravdu između sebe. Hoće li Allah Đelešanu pomoć? Hoće li neće? Šta mislite? Hoće. Hoće. Pogledaj šta kaže Ibn Tejmije, rahimahullah. Ovo je, znači, Mađmua Fetava, 28. tom, 136. stranica. Kaže, kaže, zbog toga se kaže, inna Allahe yuqimu devlete la adilete, wa in kanet kafira. Zato se kaže, kaže, Allah Đelešanu će pomoći i uspostavi da bude, da postoji nevjernička zemlja. Nevjernička zemlja. When can it care, znači, ovako će biti. Allah će da postoji i uspjeće, kaže, one devletu, al-adile, pravedna, znači, država ili zemlja. When can it kafira, pa makar bila nevjernička. Uspjeće, opstaće. Vela yuqimu al-zalimeta when can it muslima. Kaže, ali neće opstati zulumčarska, makar bila muslimanska. Makar bila muslimanska, otiće u ponor. Wa yuqal ad-dunya tadumu ma'a al-'adli wal-kufri wa la tadumu ma'a al-zulmi wal-islami. Zato se kaže između ostaloga, dunjaluka će bit. Pa makar sa nevjerstvom ukoliko postoji kod njega pravednosti. A nestaće ga, znači, između ostaloga, makar bilo u islamu, a bude u njemu šta? Zulma ili nepravde. U jedan njegov govor. Drugi govor. Voli hada jurva, zato se kaže, prenosi, Allahu jansuru devlete adilete wa in kanet kafira. Zato se kaže, navodi, prenosi. Allah će pomoć, pasite, pomoć devlete adile, pravednu zajednicu, pravedan džemat, pravednu državu, وَإِنْ كَانَتْ كَافِرَةً فَمَا كَدْ بِلَا نَبِيَنِجْكَ وَلَا يَنْصُرُ دَوْلَةَ ظَالِمَةَ وَإِنْ كَانَتْ مُؤْمِنَةً A neće, kaže, pomoći zajednicku ili državu koja je nepravedna, makar bila vjernička, mu'mine. Ovo je govor, 28. tom, 63. stranica. Neće uspjeti jedan džemat koji sam imao zluma. Ovo dobro zapamte. Ako ga ima ovdje kod vas, nisu uspjeli. Popašite. Makar ne bilo kod vas puno znanja, bude bilo pravednosti prema samome sebi, prema svojoj ženi, prema svojoj djeci, bit će hajra. Prema džematu, prema ljudima, uspjet ćete. Nepravedan prema sebi, nepravedan prema ženi, nepravedan prema djeci, nepravedan prema komšiji, nepravedan prema ljudima, nepravedan prema vjernicima, braći muslimanima, propašćeš makar bio hafiz 10 hirajeta. Pogledajte sad, ima jedno tamo pogledanje, imam Buhari ga navodi u svome sahihu, imam Bejheku sunenu, gdje kaže Babul Adil Bejne Nisa. Pogledaj kaže o pravednosti među ženama. Među ženama. Braćo, vjerujte mi da nemamo učenjaka, bili bi čoravi, što bi rekli mi.
Onaj koji ne poznaje vrijednosti učenih ljudi, on je čorav. I bit će čorav. Pogotovo ko bude jeo njihovo meso. Otrovat će se sa njim. Kako navodi Ibn Asakir. Zato, braćo moja draga, učeni ljudi su oni koji osvjetljavaju meni tebi put. Naš razum ne može da shvati kuranske ajete ili hadite. Ali Allah subhanahu wa ta'ala dadne učene ljude koji prokreće meni tebi da se sa tim uputim. Onaj koji ne poznaje i ne zna shvati vrijednost učenih ljudi i vrijednost onoga što su napisali, taj će biti propast. Kad tad? Koji sebe stavi na njihov stepen, učeniji od njih ali bolji od njih, svakom nađe mahanu, propašće. Propašće. Vraćamo se nazad. Imam Buhari, imam Nesai, ostali su navoli pogledaju svojim Buhari u svome sahihu, imam Nesai u svome sunenu, kaže poglavlje pravednosti među ženama. Gdje kaže Allah dželle šanuhu وَلَنْ تَسْتَطِيعُوا أَنْ تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ Nećete, وَلَوْ حَرَصْتُمْ Nećete, kaže, moći pravedni biti nikada prema svojim ženama. وَلَوْ حَرَصْتُمْ Pa makar se trudili koliko hoćete. Šta ovo znači? Nećete nikada biti moći pravedni prema svojim ženama, makar da se trudite koliko hoćete. Ovo je govor o onome koji ima više od jedne žene. Može li biti pravedan? A? Ne može nikad. Zato kaže, kako navodi dole, među ostalim, da bi šejh u tumačenju ovog ajeta u svojom musannefu, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ibn Abbasa, kaže, fil hubbi wal jima'i, kaže, neće moći biti pravedan u ljubavlju prema njima i u spolnom odnosu ne oprosti prema njima. Zašto? Zato što će uvijek neko više voliti od drugih. I draže će mu biti da spolni odnos ima sa ovom od ove druge. Uvijek tako. Ovo je govor. Ibn Abbas, koliko god da kaže, ovo neko sad kaže, nije istina, ja sam naki, lažeš. Ibn Abbas, kojem je Allah poslani sa osaneme, dovu putu da ga Allah želim područje Allah knjih protumačima, aj tako, ti dođeš drugačije, ne može. Ha? Sjećam se Ahmeda Enver, jednog šehova, kod njega smo učili u suru fiqh. Gdje između ostaloga, kada govori o pravednosti, kaže, ne smiješ, kaže, jednoj da kupiš kilu banana, a drugoj da nese 900 grama banana. Niti da jednoj kupiš džilbab od 80 maraka, a drugoj do 75. Jok. Dao si 80 jednoj, 80 drugoj. Niti da jednoj izdržavaš jednu sa 30, sa 300 maraka, ima troje djece, a ova nema ni jedno, ali se tek se oženio, daješ 500 maraka. Je li ovo pravda? Nepravda. Ali ne možeš ti svoje srce svezati u ljubav prema njima. Ne možeš. فَنْكِحُ مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاءِ مَثْنَ وَثُلَاثَ وَرُبَعَ فَنْ خِفْتُمْ فَوَاحِدَةً اَوْ مَا مَلَكَتْ فَنْ خِفْتُمْ أَنْ لَا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً اَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ Pa kaže, ženite se sa dvije, sa tri, sa četiri, došli tu kuranski tekst ovako. فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا A ako se bojite da ćete biti nepravedni, ha? Da ćeš jednoj kupiti kilu banana koje su od 2,5 marke, a drugoj kupiš kilu banana od 2 marke. فَوَاحِدَ Pa samo jednom onda se ženi. Ne mereš i to, evo ma melekata ima rukom onda ono što ima od robinja. Ovo je posebno poglavlje koje ćemo jednom da odradimo. Pravednost mora da bude, pa makar među svojom bližnjom porodicom. Završit ćemo sad sa, inša Allahu ta'ala, sa ovim ajetom. I kaže Allah dželle šanu, ja ejuhel ladhina amanu, kunu qawamine bil qisto. Kaže Allah dželle šanu, o, vi koji vjerujete. Jesmo mi vjernici, hađija? Jesmo muslimi, jesmo vjernici? Ali jesmo li mi kažemo da smo vjernici? Ha, jesmo li nismo? Jesmo šafiri? Ha, naši. Vjernici ili nismo vjernici? Inša Allah. Ha, vjernici, inša Allah. Dobro, slušaj sad ovo. Kunu kawamine bil qisto. Budite, kaže, potpuno pravedni. Naredba, kunu. Kawamine bil qisto. Postojani, potpuno pravedni. Šuhedaje lillahi, svjedoci Allaha radi za njega. Walau ala enfusikum. Pa makar protiv sami sebe.
او الوالديني ili makar protiv svojih roditelja. Vel aqraba i protiv svojih bližnjih. Džezo mi braća do ovoga. Nastavit ćemo inshallah taala svojim ajetom bi idnillahi u našem sljedećem druženju. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.